Pa mene ne čudi što ta ploča tamo stoji, jer se mi nalazimo u disfunkcionalnoj državi za koju sam rekao da provodi državni terorizam. Na komunalnoj razini, na ovoj lokalnoj razini, grad Zadar provodi komunalni ili gradski ili lokalni terorizam. Jedan od tih oblika terora i terorizma je svakako nemogućnost da se gradska uprava suoči i obračuna s jednim neredom u prostoru. A zasigurno je nered u prostoru ta ploča koja nema nikakve dozvole da bi tu bila i ima sadržaj koji ne pripada povijesti humanizma i ne pripada onome što bi grad Zadar u humanom, u ljudskom smislu trebao biti. Jer grad Zadar bi trebao biti mjesto u kojoj je nečija smrt nešto najstrašnije što se može dogoditi. Mi smrt ne možemo pretvoriti u nikakvu veličinu. Smrt je tragedija. Ona dokida jedan ljudski život i ne postoji nikakva ideja, niti domovinu, pogotovo ne krive i pogrešne domovine kao što je bila ustaška država koja bi mogla jednu smrt pretvoriti u veličinu. Tako da se tu suočavamo i s jednim krivim poimanjem povijesti, ali se suočavamo i s nemoći gradske administracije i gradske uprave. Ona je disfunkcionalna i na razini humanosti, ona je disfunkcionalna na razini povijesnosti, a ona je i disfunkcionalna na razini uvođenja reda u prostoru. Tako da je ta spomen ploča ujedno i spomen ploča nemogućnosti jedne gradske uprave da postane gradskom upravom. I to je tragedija.